Kako bi Priboj trebao da izgleda u narednom periodu ili kakvu lokalnu zajednicu žele njeni građani? Njihove želje, vizije i ciljevi nakon godinu dana intenzivnog rada ovih dana pretočeni su u strateški dokument. Plan razvoja opštine Priboj za period 2022-2028. Strateško planiranje na nivou jedinice lokalne samouprave predstavlja proces kojim se lokalna zajednica, privreda, institucije, nevladin sektor i drugi lokalni akteri, ali pre svega građani, određuju prema tome u kojem pravcu žele da se razvija njihova opština. Na javnim debatama postižu konsenzus oko toga kako vide svoju zajednicu u perspektivi i kako do tog željenog stanja treba doći. Budući se plan razvoja najvažniji dokument jedne lokalne samouprave i prirodno je da svi zainteresovani akteri učestvuju u njegovom donošenju i da na javnoj raspravi mi svi doprinesemo da on bude što bolji. U izradi ovog dokumenta svoj doprinos dali su i predstavnici civilnog društva kao partneri na lokalnom nivou. Mislim da je ovo kao krovni dokument objedinilo one teme i one segmente života i razvoja koji realno bi morali i trebaju da se razvije u sljedećem periodu, sa tim što veliki broj strategije lokalnih akcionih planova nije donet, nije usaglašen i ovo će svakako da se ažurira kroz ovaj plan i kroz te strategije. Kako svoj grad vidimo u budućnosti i sebe kao pojedince u njemu, svoj pečat dali su i sami građani, mada su mogli biti i mnogo agilni u svojim idejama i planovima. Bolje da mi svi sednemo za jedan veliki okrugli sto, da se dogovorimo kakav plan razvoja želimo, kakvu opštinu vidimo 2028. pa čak i 2038. Da napravimo lokalnu sredinu u kojoj ćemo se ponositi, da jednostavno Priboj postavimo kao primjer dobre prakse. Izrada plana razvoja opštine Priboj za period 2022-2028. realizovana je kroz projekat Zeleni ruralni dogovor, strategija održive i pametne tranzicije za ruralne opštine, koji je deo Evropske klimatske inicijative Federalnog ministarstva za životnu sredinu, zaštitu prirode i nuklearnu sigurnost Savezne Republike Nemačke. A stručnu podršku tokom izrade davala je Resfondacija iz Beograda.